Grčki Apolon tokom cijele utakmice bio je u prednosti nekoliko golova, ali je ruski Dinamo rutinski priveo utakmicu kraju i rešio je u svoju korist. Utakmica za Galatasaraj je bila bez rezultatskog značaja, što je u mnogome doprinjelo da rumunski tim Oradea triumfuje. Utakmica dva velika srpska rivala, Crvene zvezde i Šapca, bila je veoma dinamična, sa neverovatnim obratima. Smatram da je ekipa i Šapca i Crvene zvezde da su na ovom turniru pokazali najviše i mislim da jedna i druga ekipa mogu mnogo više. Kao što rekoh, veoma težak raspored za sve ekipe u 3,5 dana, 5 utakmica. Retko ko da je iko igra u takvim uslovima. I sigurno da je bilo uspona i padova u našoj igri, u ekipi Šapca. Videlo su takve utakmice. Poramene u vojstvu jedne i druge tima. Mislim da je izuzetan uspon što smo ostali svih 5 pobjede, iako nije toliko rezultatski bila bitna ova utakmica, koliko za sticanje samopouzdanja za dalje tok sezone. Sezona je tek počela, mislim da možemo mnogo više i sad nastavljamo pripreme, kao što rekao sam, je počela, nastavljamo pripreme za drugu rundu kvalifikacija. Obe srpske ekipe uspele su da se plasiraju u drugi krug kvalifikacije za Ligu šampiona, što za mlade vaterpoliste Šapca predstavlja velik i neverovatan uspeh. Generalno što se tiče ove utakmice, jako je sad teško da se bilo šta priča, jer glava je još uvijek vruća, najbitnije je da izvučemo pouke i generalno iz ovog meča, da ispravimo neke greške koje smo činili, po meni čak i početničke, počnemo od prvog do posljednjeg. Ono što je pozitivno, što se tiče i ovog meča generalno turnira, to je želja koju smo imali tokom svih 5 utakmica, čini mi se. I smatram da tako definitivno tako treba i da nastavimo u nastavku sezone. Utisak celog turnira, što se mene lično tiče, ja nisam zadovoljan s obzirom da smo išli na prvo mesto u grupi, na osvajanje grupe, iz razloga što igramo kod kuće i što smo se spremali duže od mjesec dana za ovo. Ali, eto, opet kažem, treba izvući pouke kako iz ovog meča, tako sa celog turnira i raditi na tome kako bi usavršili igru. U narednoj rundi kvalifikacija bit će 4 grupe, sa po 4 ekipe. A samo 2 tima iz svake grupe imaće priliku da budu deo elitnog kontinentalnog takmičenja.